I ove godine lokalna samouprava kupila je komplete udžbenika za decu iz romske zajednice koja su socijalno ugrožena. Reč je o 160 kompleta za đake iz 6 subotičkih škola. Potpuno nove udžbenike koristit će i 29 đaka iz romske zajednice koji pohađaju osnovnu školu Matko Vuković. Kako s ponosom ističe direktorka ove obrazovne ustanove Mirjana Stevanović, sva deca koja se upišu kod njih i završe školu i dalje nastavljaju srednje školsko obrazovanje. Mi nemamo to takozvano ispadanje iz sistema. I značajno svakako jeste da svako dete ima udžbenik. Značajno jeste ono što je najlepše u svemu ovome, to je da dete dobije novi udžbenik i da je to njegov udžbenik, da on radi u tom udžbeniku, da je prvi koji popunjava, a da nije morao prethodno da nešto briše, da ispravlja, da se pravi da to tamo ne postoji. Jedan lep osjećaj za svako dete da ima svoj udžbenik iz koga kasnije može da uči, a to svakako da donosi velike svoje dobitke i donosi velike rezultate. Upravo je prevencija napuštanja školovanja jedan od glavnih ciljeva koji želi da se postigne kupovinom kompleta, budući da trenutno osnovnu školu u Subotici završava oko 80% đaka romske nacionalnosti. Mi imamo u osnovnim školama od 740 do 780 romske dece, u srednjim školima od 50 do 80 dece i u vrtićima od 50 do 80 dece. Ono što čega se mi zalažemo u budućnosti, a to je da uključimo romsku decu u ranom razvoju u obrazovni sistem, to znači da ona deca koja žive u veoma lošim uslovima, gdje u ranom razvoju, u ranom periodu uključivanja u pripremu predškolskom vaspitnom obrazovanju će im pomoći da budu spremni u pripremu predškolskim programom. Grad je za kupovinu udžbenika izdvojio 800.000 dinara u budžetu. Svake godine redovna aktivnost u okviru budžeta, negde ova aktivnost je usklađena i sa Romaktet drugom fazom programa. Mi ćemo i u narednom periodu nastaviti da pomažemo romskoj zajednici u našem gradu i po pitanju Romaktet aktivnosti, po pitanju, da kažemo, unapređenja uslova stanovanja, zapošljavanja, obrazovanja, ali i socijalne i dečije zaštite. Osim u školi Matko Vuković, udžbenici su dodeljeni učenicima u školama Sečenji Ištvan, Đuro Salaj, Jovan Jovanović Zmaj, kao i u školama u Bajmoku i Čantaviru.